U skladu sa odlukom o utvrđivanju kriterijuma za umanjenje obaveza plaćanja komunalnih usluga porodicama sa troje i više dece u 2018. godini, a u cilju poboljšanja finansijskog položaja, navedene porodice i u ovoj godini imaju pravo na umanjenje cena komunalnih usluga. Ovom odlukom je predviđeno da umanjenje mogu da ostvare porodice sa troje i više dece do završetka njihovog redovnog školovanja, a najduže do 26. godine života, čiji članovi imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji grada Novog Sada, odnosno boravište za raseljena lica sa Kosova i Metohije na adresi stana za koji traže umanjenje i ukoliko redovno izmiruju jedinstveni mesečni račun koji glasi na njihovo ime. U skladu sa odlukom umanjenje može da se ostvari za komunalne usluge koje pružaju Novosadska toplana, vodovodi, kanalizacija i čistoća, a naplaćuje ih informatika putem jedinstvenog mesečnog računa. Umanjenje obaveza plaćanja komunalnih usluga utvrđeno je u visini do 30% za porodice sa troje, četvoro i petoro dece, 40% za porodice sa šestoro, sedmoro i osmoro dece i 50% za porodice sa devetoro i više dece. Zahtev za umanjenje plaćanja komunalnih usluga za 2018. godinu podnosi se Gradskoj upravi za socijalnu zaštitu putem pisarnice Gradske uprave za opšte poslove Trg Slobode broj 1. U zahtev je potrebno priložiti i fotokopiju lične karte, odnosno raseljeničke legitimacije podnosioca zahteva, potvrdu o redovnom školovanju za decu i jedinstveni mesečni račun za prethodni mesec. Na osnovu podnetih zahteva, Gradska uprava za socijalnu i dečiju zaštitu će sačiniti spisak porodica koje ostvaruju pravo na umanjenje obaveza, i to najkasnije do kraja januara. Porodice koje podnesu zahtev do 25. u mesecu za tekući mesec, u 2018. godini ostvarivaće umanjenje počev od tog meseca.